Iako izborna kampanja zvanično nije počela, kandidati se već oglašavaju i promovišu, tvrde u Transparenciju i dodaju da se javni skupovi zloupotrebljavaju, odnosno pretvaraju u stranačke promocije. Tu bi istakao primjer kampanje Banja Luka se gradi. Gradska vlast pokrenula kampanju, predizborni program aktualnog gradonačelnika, njegova izborna obećanja u vidu 3D projekcija, dakle putem bilborda. Bukvalno svaki dan se objavljuju novi spotovi. Stvarno se direktno radi o izbornoj kampanji koja je plaćena iz budžeta grada Banja Luka. Mi smo se i obratili gradu Banja Luka da pitamo koliko je koštala ova kampanja, ali još uvijek nismo dobili nikakve informacije od njih. Transparency je primijetio i da se različite subvencije i pomoći iz budžeta zloupotrebljavaju i predstavljaju kao pomoć jedne stranke ili određenog kandidata. Mi smo ovdje izdvojili slučaj u Bileći koji je posebno sporan jer je Ministarstvo poljoprivrede Republike Srpske organizovalo podjelu nekih steonih junica ispred privatne mljekare čiji je vlasnik kandidat za načelnika Bileće i na taj način je vršena i njegova lična promocija. Na zloupotrebu javnih sredstava u svrhu stranačkog ili ličnog promovisanja nisu imuni ni političari iz Federacije BiH. Ovdje bi istakao primjer otvaranja radova na vodovodnoj mreži u Visokom gdje su prisutnim zvanicama dijeljene zaštitne maske sa oznakama nezavisne liste gradonačelnice Visoko koja se ponovo kandidovala za tu funkciju. Imamo još jedan slučaj iz Visokog, dakle gradske vlasti su đacima prvog dana škole dijelili raspored časova sa likom gradonačelnice Visokog. Imali smo slučaj u Zvorniku gdje je federalno ministarstvo izbjeglih i raseljenih osoba sufinansiralo prevoz učenika u kancelariji stranke Demokratske akcije, s obzirom da je ministar Edin Ramić dolazi iz tog lokalnog odbora SDA u Zvorniku, je objavljeno da se ti obrasci za sufinansiranje prevoza učenika mogu preuzeti u kancelariji stranke, iako se radi dakle o obrascima koji su javno dostupni na web stranici ministarstva. Sve nepravilnosti i zloupotrebe koje je Transparency uočio dostavljene su Centralnoj izbornoj komisiji BiH, a neke su upućene i tužilaštvu. U ranijim predizbornim ciklusima te institucije na prijave nisu reagovale, odnosno nisu kažnjavale odgovorne političare.